Privredni savjet opštine Lopare već osmi put organizuje poslovni forum sa privrednicima iz dijaspore koji su porijeklom iz Majevičkog kraja. Saradnja sa zemljacima u inostranstvu se do sada pokazala veoma korisnom za obje strane i očekuje se da će u narednom periodu biti nastavljena i intenzivirana. Razgovaramo o projektima koji su do sada realizovani, iskustvima i o tome šta bi eventualno mogli da uradimo da naši ljudi u većem broju dođu da investiraju. Mislim da je za nas najbolja preporuka onih koji su investirali i dobro posluju, takvih ima ovdje. Evo, nadam se da ćemo i kroz zaključke odvidjeti u kom pravcu da idemo. Ono što je sigurno dobro, to je da se može u poljoprivredi da ima prostora. Imamo najavu jednog dobrog projekta izgradnje farme koza sa fabrikom za preradu kozijeg sira, za proizvodnju kozijeg sira. Zatim tu su još i u metalskom sektoru neki projekti, kao i projekti koji će podstaknuti razvoj turizma na našoj opštini. Privrednici iz dijaspore su ubjedljivo najveći investitori u opštinu Lopare, a u tom poslu veoma je važna i podrška republičkih institucija i međunarodnih organizacija. Do sada je dijaspora najveći ulagač u Lopare i to je 5 do 6 dobrih privrednih subjekata, zatim podrška u infrastrukturi, evo, znači, na primjer, izgradnja bazena za kupanje za omladinu. Koliko je to tačno u novčanom iznosu, ne mogu reći, jer su različiti su izvori finansiranja. Tu smo imali podršku i, evo, USAID-ovog projekta Diaspora Invest, imali smo podršku i sa viših nivoa vlasti, grantovi razni ministarstva za ljudska prava koje ima sektor za iseljeništvo, bila je podrška i naše vlade Republike Srpske, tako da smo, evo, naše ljude iz dijaspore koji su ovdje povezivali sa svima koji mogu ih podržati da taj projekat zaživi i da funkcioniše. Opština Lopare na sve načine pomaže privrednike iz dijaspore, posebno olakšanjem administrativne procedure i pri kupovini zemljišta, kaže predsjednik Udruženja srpskih privrednika Švajcarske i Udruženja Korijeni Stojan Stevanović. Evo, prije 10 godina došli smo na ideju da je neminovna saradnja između matice i dijaspore i pronašli smo tu sa našom opštinom, naravno uz pomoć njihovu. Počeli smo sa investicijama, prvi sam ja ovdje počeo sa investicijama, zatim je investiralo još oko 8 ljudi iz dijaspore, najviše naravno iz Švajcarske. I evo, ove godine imao rezultate da ove godine već dvojice novih investitora već došli ovdje, evo, otvoreni su bazeni novi, imamo malu proizvodnju u Mačkovcu, što znači da dijaspora u zadnje vrijeme sve više i više vraća se u tom biznis dijelu u investiranju u ove Lopare, u naš podmajevički kraj. Nema, uvijek se pojavi neki projekat, evo, kao što je ta manja proizvodnja u Mačkovcu, pojavio se za godinu dana ostvari. Naravno, u suradnji s opštinom mi to zaista, jeli, pazite jednu stvar, o nekoj velikom projektu je teško pričati. Neki manji projekti, oni će i opstati do 10 radnih mjesta, i oni će i to je ostvarljivo. Sve ostali veliki projekti zahtijevaju velike pripreme, ne znam ja, ne samo jednog čovjeka, nego više ljudi, što je, nažalost, u zadnje vrijeme pokazalo se da je nemoguće ostvariti. Destilerija Epoha proizvodi rakiju od majevičke sirovine već 3 godine. Ove godine su izašli na tržište i njihovi proizvodi se mogu naći u Srbiji, Bosni i Hercegovini, Austriji, Njemačkoj i Švajcarskoj. Važno nam je dosta, pogotovo što je Majevica kao region ima fantastične uslove za proizvodnju voća, odnosno za preradu voća, ovo što mi trenutno radimo. A i opština Lopare kao podrška nam dosta znači, jer imaju razumijevanja za sve probleme koje mogu naći nekog privrednika, odnosno proizvođača. U tom dijelu reklamiranja gdje smo se i predstavljali njima i gdje ljudi koji su probali naše rakije prenose pozitivne iskustva svojima, su narodnicima tamo, tako da u smislu marketinga imamo jako veliku podršku dijaspore. Ulaganja iz dijaspore su postakla razvoj i domaćih privrednika, a nezaposlenost u Loparama se smanjuje velikom brzinom. Prije 10 godina u Loparama je radila samo jedna fabrika, dok danas ponovo rade sve, izuzev jedne predratne fabrike, otvorene su i nove kompanije. Lopare su svoj rad sa dijasporom počele 2010. godine i savršavamo ga i razvijamo i uočavamo neke eventualne greške koje ispravljamo iz godine u godinu. Ove godine su 8. dani dijaspore koji u sebi sadržava između ostaloga, osim
druženja, kulture, sporta sadrže u sebi ovakav razgovor sa privrednicima. Mislim da je to dobar put i da bi trebalo i sve druge lokalne zajednice, nažalost svi imamo dijasporu, da ga slijede, a vidim da je krenulo i održavanje tog foruma dijaspore na nivou Republike Srpske, što podržavamo i mislimo da je to dobar pristup, jer kad bi samo potencijal srpske dijaspore iskoristili, nama ne bi trebali strani ulagač, nema nikog boljeg da uloži nego naših ljudi koji znaju i naš mentalitet i naše prilike. Tako da je ovo prilika da pozovem sve one koji mogu da se uključe, da podrže dijasporu i da sarađuju sa njom. Dijaspora će sigurno višestruko vratiti. Dani dijaspore u Loparama traju od 26. do 28. jula. U okviru ove manifestacije, pored poslovnog foruma, otvorena je izložba slika sa likovnog sabora Majevica 2019, održana je predstava Namćor u izvođenju pozorišta Duga, a sutra će biti otvoren i sajam domaćih proizvoda.